Opština Odžaci raspisala je konkurs za sufinansiranje troškova prevoza kulturno-umetničkih društava i ostalih udruženja u oblasti kulture za tekuću 2018. godinu. Potrebna dokumentacija za učešće na ovom konkursu su prijavni obrazac koji se može preuzeti sa sajta opštine Odžaci ili na pisarnici, obrazac za sufinansiranje troškova, kao i dokaz o učešću na manifestacijama, smotrama, seminarima i sličnim događajima. Konkursna dokumentacija se ostavlja u zapečaćenoj pošiljci. Na koverti moraju biti navedeni sljedeći podaci. Prijava na javni poziv za učešće na konkursu za sufinansiranje troškova prevoza kulturno-umetničkih društava i ostalih udruženja iz oblasti kulture, napomena ne otvarati. Ime podnosioca prijave kao i adresa. Prijava se predaje na pisarnici opštinske uprave ili se šalje poštom na adresu opština Odžaci, Komisije za raspodelu sredstava za sufinansiranje troškova, prevoza kulturno-umetničkih društava i ostalih udruženja iz oblasti kulture po javnom pozivu. Za javni poziv je potrebno pre svega da je udruženje koje deluju u oblasti kulture, odnosno kulturno-umetnička društva, da je sa područja naše opštine, odnosno da ima sedište na teritoriji naše opštine, da su učestvovali sa svojim projektom na konkursima za projekte koji je bio raspisan pre ovog konkursa i ukoliko su u tim svojim projektima naznačili da imaju nameru da putuju negde na neke manifestacije koje se održavaju, oni će biti upućeni da konkurišu, odnosno da se prijave na ovaj javni poziv, kao i ostala udruženja kulturno-umetnička društva koja imaju samo planirana putovanja, gde treba nama da prilože dokaz, poziv od organizatora manifestacija na koje putuju. Visina planiranih sredstava u okviru konkursa za prevoz kulturno-umetničkih društava je 400.000 dinara, dok su sredstva za sufinansiranje prevoza ostalih udruženja iz oblasti kulture u iznosu od 300.000 dinara. Konkurs je otvoren do utroška planiranih sredstava za ove namene, a najkasnije do 31. decembra tekuće 2018. godine. Nepotpune prijave, kao i prijave udruženja koja nisu namenski utrošila i opravdala sredstva, dobijena po bilo kom osnovu iz budžeta opštine Odžaci, komisija će odbaciti.